Poslanički klub Demokratske stranke i poslanici su podržali ovu inicijativu iz više razloga. Ja ću navesti samo neke. Član 55 stav 1 Ustava Republike Srbije jemči slobodu i političkog i sindikalnog i svakog drugog udruživanja, ali jemči i slobodu i pravo da se ostane van udruživanja. Mi kao poslanici smo u proteklom sazivu bili protiv izglasavanja novog zakona o privrednim komorama i sa velikim brojem amandmana pokušali da promenimo taj zakon. On će se primenjivati od 1. januara naredne godine, ali ključne stvari su upravo obavezna članarina. Mislim da je važno da Ustavni sud da svoje mišljenje o ovom članu, ali je suštinski važno, želeći jaku privrednu komoru, koja će se boriti svojim projektima, podrškom privrednicima i načinom da ili poveća ili održi postojeće članstvo, ali ne na način da to ostvaruje kroz obaveznu članarinu. Mislim da je izuzetno bitno reći sledeću stvar, a to je da je ugroženo pravo privrednika koji su se organizovali i formirali i svoje regionalne privredne komore, ostvarili i značajnu imovinu u tom smislu, a da se ovim zakonom ukida pravni subjektivitet regionalnih privrednih komora i to je još jedan od dokaza da se posebno od 2012. pa na ovamo sistemski donose zakoni koji guše i decentralizaciju, regionalizaciju, ali i način da se podigne nivo i građanske aktivnosti, ali i privredne aktivnosti u čitavoj Srbiji. Zbog toga čvrsto stojimo iza ove inicijative.